uvažene gospođe Vinšman i Anđelić, cijenjena gospodo Mok i Pajezitaj, uvaženi predstavnici medija, uvažene dame i gospodo, drage koleginice i kolege. Zadovoljstvo mi je što danas mogu da vas pozdravim u ime Ministarstva pravde, ljudskih i manjinskih prava, kao i u svoje lično ime na ovom događaju dodjele sertifikata za saradnike u socijalnoj inkluziji Roma i Romkinja, Egipćanki i Egipćana u oblastima zdravstva, socijalne zaštite i zapošljavanja. Ministarstvo pravde, ljudskih i manjinskih prava je korisnička institucija ovog projekta za koji su sredstva obezbijeđena od strane Evropske unije i uz kontribuciju iz budžeta Crne Gore. Ovom prilikom svakako upućujemo zahvalnost za dodijeljena sredstva Evropskoj uniji, koji predstavnicima i predstavnicama delegacije Evropske unije u Crnoj Gori za saradnju koja je veoma dobra i konstruktivna i u okviru ovog procesa. Također, veliku zahvalnost upućujemo njemačkoj organizaciji HELP, koja sa partnerima uspješno sprovodi ovaj projekat i ima veoma dobru saradnju sa našim ministarstvom i našom direkcijom. Želim da naglasim da je ovaj projekat u skladu sa posvećenošću Vlade Crne Gore i Ministarstva pravde, ljudskih i manjinskih prava za kreiranje i implementaciju politike za brže i potpuno socijalno uključivanje, kao i poboljšanje ekonomskog položaja Roma i Egipćana. Podsjetio bih da smo u septembru ove godine usvojili strategiju za socijalnu inkluziju Roma i Egipćana u Crnoj Gori za period od 2021. do 2025. sa akcionim planom i konkretnim zadacima u svakoj oblasti. Strategija je usklađena sa EU strateškim okvirom za jednakost, inkluziju i učešće Roma za period od 2020. do 2030. U njoj su upravo planirane aktivnosti koje se odnose na veće uključivanje saradnika u socijalnoj inkluziji Roma i Romkinja, Egipćanki i Egipćana u svim oblastima. Crna Gora je, podsjetio bih, i potpisnica Poznanske deklaracije u kojoj su definisani ciljevi koji će doprinijeti nastavku integracije romske i egipćanske zajednice u našoj državi. Drago mi je također što smo u ovom projektu već došli do ove faze da imamo kandidate i kandidatkinje koji su uspješno završili obuku za saradnike u socijalnoj inkluziji. Prije svega bih također želio da čestitam i poželim uspješan rad u institucijama svima onima koji će biti angažovani u narednom periodu. Vaš rad će biti veoma bitan u komunikaciji između romske i egipćanske zajednice, ali i naših institucija, i siguran sam da ćete se truditi da prevaziđete sve barijere koje postoje da bi romska i egipćanska populacija još kvalitetnije se informisala o svojim pravima koja su jasno definisana zakonodavnim okvirom, ali koji, saglasit ćemo se, ipak je bolje iznova i iznova obnavljati. U ovom procesu je također veoma važno da vodimo računa o zaštiti prava djece i žena. Također, očekujem da će saradnja biti uspješna s institucijama, da će vaš rad biti efikasan, kao i da ćete na terenu pružati svakodnevno pomoć u ostvarivanju prava u korist romske i egipćanske zajednice.